Na 6. redovnoj sednici Skupštine opštine Bela Crkva, održanoj 22. aprila, kojem je predsjedavao predsjednik Skupštine opštine Marijan Aleksić, odbornici su nakon sprovedenog postupka tajnog glasanja razrešili Sašu Branisavljevića sa mesta člana opštinskog veća. Na dnevnom redu našao se predlog odluke izmenama i dopunama odluke budžeta opštine Bela Crkva za 2021. godinu, prvi rebalans, čije obrazloženje dala predsjednica opštine Bela Crkva Violeta Simić. Poštovani građani Bele Crkve, poštovani odbornici, pred vama je u materijalu predlog prvog rebalansa opštine Bela Crkva za 2021. godinu. Ono što bih istakla kao bitne stavke, ovim rebalansom smo rasporedili suficit 2020. godine. Krupnije stvari koje ćemo odraditi zbog kojih je rebalans urađen su turistički vozić u iznosu 3,5 miliona, čime ćemo poboljšati turističku ponudu naše opštine ove godine. Predvidjeli smo sa 3 miliona dinara lokaciju Tri krsta, radi se o sređivanju klupama, radi se o nabavci teleskopa i rasvete za vidikovac Tri krsta. Uređenje jaruge na Neri 3 miliona dinara, ovo je projekat kojim ćemo završiti u tri faze u ovoj godini ono što je neophodno za uređenje glavne ulice, to je odvođenje istočnih voda, istočnog sliva ka Neri. Predvideli smo u iznosu od 1,5 miliona dinara konkurs za crkve i verske zajednice za sanaciju, rekonstrukciju i tekuće održavanje objekata. Povećali smo za 500.000 dinara poseban konkurs za sport, tako da ćemo u ovoj godini uspeti sa ovim dodatnim sredstvima da nagradimo udruženja i sportska i klubove koji će u toku ove godine postići posebne rezultate. Za kanalizaciju u industrijskoj zoni odvojili smo 2,5 miliona, time ćemo stvoriti preduslov za investitora češku fabriku Spel koja je u najavi sa početkom radova u ovoj godini. I od bitnih stavki je 5 miliona dinara za uređenje svih opštinskih objekata koje koriste mesne zajednice na našoj opštini. Tekuću budžetsku rezervu uvećali smo na 13 miliona, tako da smo i iz tog dela planirali da sve što nam je neophodno za poboljšanje uslova naših građana u ovoj godini iz nje izdvojimo. Odbornici su jednoglasno usvojili prvi rebalans budžeta naše opštine, a nakon toga usvojena odluka o pristupanju otuđenja nepokretnosti iz javne svojine opštine Bela Crkva putem javnog nadmetanja. Data je saglasnost na izmene i dopune plana poslovanja za 2021. godinu javnog autotransportnog preduzeća Bela Crkva. Nakon obrazloženja Miloša Stojanovića, koordinatora za romska pitanja opštine Bela Crkva, usvojen je lokalni akcioni plan za unapređenje položaja Roma na teritoriji opštine Bela Crkva. Predsjednik Skupštine opštine Bela Crkva Marijan Aleksić istakao je važnost donetih odluka i zahvalio se odbornicima na konstruktivnom i efikasnom radu. Sednica Skupštine opštine Bela Crkva protekla je u radnoj atmosferi, sednica je trajala neki sat vremena, konstruktivni su bili svi odbornici Skupštine opštine Bela Crkva koji su bili prisutni, od 33 bilo je 24 prisutnih odbornika. Mogu da kažem da je znači najbitnija tačka dnevnog reda je prvi rebalans budžeta. Potrudili smo se da najbolje i na najbolji mogući način u interesu građana opštine Bela Crkva taj prvi rebalans uradimo kako treba, kako valja u smislu kupovine, nabavke vozića turističkog kako bi se obogatila turistička ponuda. Neki deo novca je opredeljen i za razne projekte, projektnu dokumentaciju, tako da je to odrađeno u najbolji mogućem redu. Pored toga imali smo tačku dnevnog reda, znači izbor i imenovanja i razrešenje jednog od članova veća, u pitanju je Saša Branisavljević, član Lige socijaldemokrata Vojvodine. Novi član nije imenovan, to smo ostavili znači za neku od narednih sedica. Svi su odbornici glasali, svi su jednoglasno podržali razrešenje Saše Branisavljevića. Pored toga imali smo i tačku dnevnog reda, otuđenje imovine i nepokretnosti iz javne svojine opštine Bela Crkva. Jedna od bitnijih stvari koja je krenula da se radi, to je vrtić, nekadašnji, svima poznat u rasadniku, koji stoji nekih 20-ak i više godina i propada. To je znači opredeljeno da se u narednom periodu znači izvrši javna licitacija i da to bude prodato. Nadamo se da će se zainteresovani kupac pojaviti, jer bi to bilo u interesu građana opštine Bela Crkva da neko to sredi, uredi i stvarno bi to mnogo značilo za
posebno za taj deo rasadnika i ljudi koji žive tamo. Pored toga imamo i donetu odluku za prodaju lokala popularne Vojvođanska banka, koja se nalazi u centru Bele crkve. Imamo dva lokala koje se nalaze u Vuka Karadžića i imamo, znači, lokale koji se nalaze u prizemlju, za sada u prizemlju, Proletarska broj 2, to je bivša direkcija za imovinu i izgradnju. Doneta je odluka i da se svi zainteresovani koji žele da mogu da kupe, znači da učestvuju na licitaciji na Jugopetrolovom jezeru, gde će biti prodaja placeva, znači za izgradnju kako vikendica, poslovnog prostora ili kuća, ko već bude zašto zainteresovan. Tako da je dnevni red bio izuzetno iscrpan i u interesu svih građana opštine Bela Crkva. Na kraju sednice odbornici su usvojili izveštaj Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose Skupštine opštine Bela Crkva. Zbog isteka mandata doneto je rešenje o razrešenju Radovana Markovića sa mesta direktora Narodne biblioteke i imenovanje Igora Vokuna, diplomiranog istoričara umetnosti, za VD direktora do sprovođenja konkursa. Sa mesta člana Saveta za obrazovanje opštine Bela Crkva razrešena je Gordana Stajkovac, imenovan je Darko Ostojić i doneto je rešenje o imenovanju Komisije za kategorizaciju. See you.